Tokom promotivnog događaja koji se održao 4. juna na Kalemegdanu, Beograđani i njihovi gosti imali su priliku da se bliže upoznaju sa turističkom ponudom Crne Gore za ljetnju turističku sezonu, ali i da uživaju u zvucima mjesne muzike Đenović, nastupu folklornog ansambla Crna Gora kao i posebnom programu za djecu. Želimo da podsjetimo goste iz Srbije šta sve Crna Gora ima da ponudi, imajući u vidu da su to najbrojniji turisti i tokom prethodne godine, a i da prvi mjeseci ove godine pokazuju da su i u ovoj godini najbrojniji turisti i vjerujemo da će takav biti trend i tokom nastavka ove sezone. Najave su prilično dobre. Što se tiče ovog tržišta, mi iskreno vjerujemo da će nas posjetiti u velikom broju i da će uživati u svemu onome što smo mi pripremili za njih. Iz Hercegnovske turističke organizacije istakli su da turiste u Hercegnovom očekuje uzbudljivo ljeto sa bogatim kalendarom manifestacija. I mnogo toga što nudimo u smislu avanturističkog turizma, dakle avanture, odnosno pješačke staze, biciklističke staze, izleti na poluostrvu Luštica u zaleđu Hercegnovog, kada je u pitanju planina Orin, odnosno Vrbanji, gdje se smješta jedan od najvećih avanturističkih parkova na ovim prostorima. Tu su pješačke ture, odnosno sjajni izleti po gradu, obilazak Njegoševe škole, muzeja Mirko Komrenović, koji kuće Iva Andrića, to je naša takozvana topajska tura. Hercegnovi svakako ove godine će iznenaditi turiste sa novim događajima na kulama i tvrđavama, gdje se prosto grad pretvorio jednu pozornicu pod otvorenim nebom. Događaj na Kalemegdanu privukao je pažnju velikog broja posjetilaca, dok su najmlađi uživali u interaktivnoj predstavi za djecu pod nazivom Vrijeme je za magiju u režiji i izvođenju crnogorskog glumca Davora Dragojevića.